Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković. Na lični poziv predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića u ponedeljak 23. jula u 12 časova na prijem u opštinu dolazi proslavljeni fudbaler, kapitan reprezentacije Srbije Aleksandar Kolarov. Kapitan reprezentacije je emotivno vezan za svoje rodno mesto i svoju opštinu i koristi svaki slobodan trenutak u profesionalnoj karijeri da poseti svoje roditelje u Vojki i boravi u opštini Stara Pazova. Kolarov ima 32 godine, nastupa trenutno za italijanski klub Romu, u protekloj sezoni upisao 35 nastupa i postigao 2 gola, dok je u nacionalnom dresu upisao preko 70 nastupa, a na nedavno završenom svetskom prvenstvu u Rusiji postigao je i prelep gol u meču protiv Kostarike. U ponedeljak on će doći na lični poziv prvog čoveka opštine Stara Pazova, Đorđa Radinovića, na prijem. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas da su Ujedinjene nacije najznačajnija međunarodna organizacija koja je od posebne važnosti za pitanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Srbije, a pomoćnik generalnog sekretara Ujedinjenih nacija za politička pitanja Miroslav Jenča preneo je da Ujedinjene nacije i generalni sekretar Antonio Guterres veoma cene doprinos Vučića i Srbije u očuvanju mira i stabilnosti u regionu. Potpredsednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević primio je danas predstavnike italijanske kompanije Geci, koji su nakon dvodnevne posete Vojvodini iskazali spremnost ove kompanije za ulaganje u pokrajinu. Milićević je rekao da su izuzetni politički i ekonomski odnosi Srbije i Italije dobar okvir za razvijanje poslovne saradnje i dodao da je osnovni cilj pokrajinske vlade ubrzani ekonomski razvoj i privlačenje investicija. On je predstavio investicione potencijale u Vojvodini i upoznao predstavnike kompanije Geci sa programom podrške pokrajinske vlade za nove investicije. Kompanija Geci u Italiji lider u proizvodnji specijalizovane metalske galanterije i jedan od vodećih proizvođača u ovom sektoru u Evropi, čiji proizvodi imaju plasman u celom svetu. Vlada Srbije pozvala je sve buduće preduzetnike da registruju svoju delatnost u Agenciji za privredne registre elektronskim putem, jer je to najbrža i najjeftinija procedura osnivanja privrednih subjekata. Kako se navodi u saopštenju vlade, od početka ove godine preduzetnici mogu da se registruju u APR-u bez dolaska na šalter putem interneta. Elektronska registracija preduzetnika jeftinija je, iznosi 1000 dinara od one u papirnom obliku koja je iznosila 1500 dinara i obuhvata dva koraka, elektronsku prijavu i elektronsko rešenje o registraciji. Guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković naložila je stručnim službama da učine sve što je u nadležnosti Narodne banke Srbije da banke ne upisuju građane u kreditni biro zbog minimalnog dugovanja. Kako prenose današnje večernje novosti, ona je to uradila nakon medijskih napisa o građanima koji su se našli na takozvanim crnim listama loših bankarskih klijenata zbog dugova od po nekoliko dinara, uglavnom nastalih nakon zatvaranja računa ili kreditnih kartica. Narodna banka Srbije je, piše list, krenula u analize kako bi pronašla pouzdano rešenje za ovaj problem, kojim poslovne banke otežavaju vođenje finansija našim građanima koji najčešće i ne znaju da su zbog sitnog duga upisani u kreditni biro. Do kraja godine biće završeni radovi na izgradnji fekalne kanalizacije u ulici Jana Sikore u Staroj Pazovi. Radi se o sanaciji i rekonstrukciji sekundarne kanalizacione mreže u dužini od oko 760 metara i izgradnji kućnih priključaka u dužini od oko 1150 metara u ovoj ulici. U toku je priprema dokumentacije za objavljivanje javne nabavke za odabir izvođača. Ova investicija predstavlja nastavak započetih radova na fekalnoj kanalizacionoj mreži koja je neophodna za normalno funkcionisanje domaćinstava u centralnoj zoni naselja. Dužetak mreže značajan je i zbog ukidanja septičkih jama u gustom naseljenom mestu Stare Pazove, što će značajno uticati i na poboljšanje higijenskih uslova života meštana. U Belegišu je u toku izgradnje nove upravne zgrade fudbalskog kluba Podunavac koju finansira opština Stara Pazova. Završetak izgradnje očekuje se za oko 2 meseca, a vrednost ove investicije je oko 10 miliona dinara. Nefunkcionalnost stare upravne zgrade fudbalskog kluba Podunavac sa istorijom dugom 85 godina zahtevala je izgradnju nove površine 450 metara kvadratnih. Rezultati tima potvrda su da jedini sportski klub u ovom selu zaslužuje novu upravnu zgradu koja će se sastojati iz dva dela. U donjem će se nalaziti svlačionice i kancelarije uprave, a u gornjem restoran. Promocija zbirke pesama staropazovčanina Jaroslava Litavskog Krok je rokov ili na srpskom Koraci godina održana je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. On, njegov život i njegova raspoloženja i viđenja života, ovako je 67-godišnji autor opisao svoju prvu zbirku pesama koju je prikupljao 7 godina. Nacionalni savjet Slovačke nacionalne manjine, koji se između ostalog bavi i finansijskom podrškom književnih izdanja, podržao je izdavanje ovog dela. Svaka pesma ima ilustraciju, odnosno umetničku sliku koju je uradio Mihael
Mile Smišek. Knjiga ima tiraž od 300 primjeraka i napisana je na slovačkom jeziku. Vaterpolo reprezentacija Srbije ubedljivom pobedom nad Slovačkom 13-5 overila je prvo mesto u grupi D za direktan plasman u četvrtfinale Evropskog prvenstva u Barceloni. Rival Srbije u četvrtfinalu biće pobednik play-off duela između drugoplasirane ekipe iz grupe A i treće plasirane iz grupe C. Sutra pretežno sunčano i toplije, vetar slab i umeren, severozapadni i zapadni, najviša dnevna temperatura do 30 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.